U bijeljinskom Elvaku peti dan kako proizvodnja stoji. Oko 150 radnika protestuje zbog neisplaćenih zarada i doprinosa. Kažu da žele da rade i da ima uslova za dobro poslovanje, ali da je zbog problema s Bobar bankom, za koju su usko vezani, ova firma sada suočena s velikim poteškoćama. Radnici su na prvo mjesto zabrinuti za svoju budućnost. Isprepadani, ostaje problem pada Bobar banke, povezanosti sa grupacijom, zbog povezanosti smo došli u dodatne probleme. U grupaciji Bobar zaposleno je više od 1200 ljudi. Grupaciju čine Bobar osiguranje, Bobar banka, preduzeće Drina Trans, Bobar autosemberija, Elvako, Univerzal i Bobar radio. Radnici Elvaka strahuju da će nakon Bobar banke bez posla ostati i drugi zaposlenici ove kompanije. Toga se plašimo i bojimo i mislim da nam je to, da nam je ta omča već oko vrata stisnuta. Jer mi smo vezani preko Bobar banke, imamo, preko nje smo sve išli. Propast Bobar banke poljuljala je povjerenje građana u bankarski sistem, a posebno u one banke koje godinama opstaju, kako kažu analitičari, zahvaljujući političkom uticaju i financijskim injekcijama države. Nije samo banka u pitanju. U pitanju je jedan čitav ova kompanija Bobar, korporacija kompanija. To su sve ove povezana lica, tako da se očekuje, odnosno strahuje se, to će naravno pokazati budućnost, da je prijetnja da će ta ukupno Bobar kompanija da propadne, a to znači da će ostati 1200 ljudi bez posla i da će se pretrpiti mnogo veća šteta nego što je sama šteta likvidacijom banke. Bijeljina, u kojoj je i sjedište Bobar grupacije, zbog ove situacije suočava se s problemima, kaže prvi čovjek grada. Sad kad smo čuli od juče da će ići u likvidaciju Bobar banka, 206 porodica, ljudi i porodica će ostati na ulici, ostati će na poslu, bez posla. Imamo također još jedan problem koji veliki broj ljudi i naši imaju depozite u Bobar banci i veći od 50.000, ne znam koliko će biti sigurni ovih do 50.000 maraka što kao garantuje država da će to biti isplaćeno. Sve to nama pravi jedan ne samo politički nego i ekonomski problem, problem koji će vjerovatno utjecati na ostvarivanje budžeta. I ne samo Bijeljina, i drugi gradovi poput Trebinja ili Brčkog suočeni su s blokadom sredstava zbog slučaja Bobar. Svi oni tražili su pomoć viših nivoa vlasti. Iako su mnogi očekivali, još nema zvaničnog oglašavanja vlade BH entiteta Republika Srpska povodom likvidacije Bobar banke. Predsjednik Bobar grupacije bio je Gavrilo Bobar, visoki funkcioner vladajućeg saveza nezavisnih socijaldemokrata, koji je preminuo prije 3 mjeseca. Sanel Kajan, Al Jazeera, Bijeljina.